Današnjem video radu analiziramo dokle se stiglo u modernizaciji domaćih tenkova M84. Modernizacija domaćih tenkova M84 jedna je od najvažnijih stavki u petogodišnjem planu opremanja Vojske Srbije naoružanjem i opremom iz pogona domaće namenske industrije. Prvi koraci serijske obnove voznog parka glavnih borbenih tenkova su napravljeni već ove godine, a modernizovani domaći tenkovi trebalo bi da drastično povećaju borbene sposobnosti jedinica kopnene Vojske Srbije. Serijska modernizacija domaćeg tenka M84 je među apsolutnim prioritetima sistema odbrane za ovu i naredne godine. Novi život borbeno dokazanog tenka trebalo bi da bude rezultat drastično većeg izdvajanja za oružane snage u narednih 5 godina. Odlukom državnog i vojnog vrha u narednih 5 godina trebalo bi da bude izdvojeno čak 1,2 milijarde evra za nabavku domaćeg naoružanja i vojne opreme. Modernizacija tenkova M84 pripala je u nadležnost Tehničko-remontnog zavoda u Čačku, koji će zajedno sa drugim vojnim ustanovama dobiti snažnu finansijsku injekciju. Već u prvom kvartalu ove godine država će u domaću namensku industriju, uključujući remontne zavode, uložiti 145 miliona evra. Ovaj novac je namenjen za kupovinu novih pogona i nabavku opreme, mašina i modernizaciju proizvodnje. Državni i vojni vrh 2020. godine odlučio je da modernizacija ovog tenka bude poverena domaćoj pameti i fabrikama, a izbor je pao na Čačanski remontni zavod. To je strateška odluka jer će ova ustanova tako uhvatiti korak sa savremenom tehnologijom. Prvi primjerak osavremenjenog guseničara predstavljen je juna 2020. godine u Čačku, posle čega je poslat na ispitivanja. Na poligonu Nikinci još uvijek se testira njegova vatrena moć, kako bi konačna verzija bila što preciznija. Vojska Srbije raspolaže sa preko 200 tenkova M84 i oni čine osnovu vatrene moći oklopnih jedinica kopnene Vojske Srbije. U prvoj fazi njihove modernizacije, nazvanoj AS1, tenkovi M84 dobit će novih 9 sistema, a u drugoj fazi, nazvanoj AS2, dodatnih 12, čime će praktično sve bitne komponente ovog tenka biti zamenjene. Modernizovani tenk M84 sa oznakom M84 AS1 dobio je daljinski upravljanu borbenu stanicu sa mitraljezom kalibra 12,7 mm, nove meteosenzore, sredstva veze, eksplozivni reaktivni oklop M19, nišanske sprave, naprednu municiju itd. Tenkovi M84 nulte serije izrađeni su 1984. godine. Na tenkovima proizvedenim od 1988. do 1991. godine ugrađeni su jači motori i primenjena su poboljšanja oklopne zaštite preuzeta sa tenka T-72 M1. S obzirom na to da od 1991. godine ništa nije urađeno na modernizaciji tenka M84, ovo je veliki uspeh i ogroman iskorak u opremanju oklopnih jedinica Vojske Srbije. Vojska Srbije je regionalna sila prema broju tenkova i snazi oklopnih jedinica, a više tenkova od Srbije u okruženju ima samo Rumunija, oko 400. Osim tenkova M84 u jedinicama Vojske Srbije je aktivna i četa tenkova T-72M, kao i 30 nedavno primljenih modernizovanih T-72 MS, koji čine zaseban tenkovski bataljon stacioniran u Nišu. Na poslednjem vojnom prikazu Granik 2023 na vojnom aerodromu u Batajnici prikazano je 6 modernizovanih tenkova M84, od kojih je 5 u varijanti M84 AS1 AS2, a jedan je modernizovani M84 AS, koji se prikazuje od početka 2000. godina sa ruskim paketom modernizacije, o kom sam ja već pravio video rad na tu temu, a koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Ovo je očigledan napredak u serijskoj modernizaciji tenkova M84,
u Tehničkom remontnom zavodu u Čačku i očekujemo i svih 26 koliko je najavio predsjednik Srbije, dok je u drugoj izjavi naglasio da će ih biti modernizovano 40 do kraja godine. Sve u svemu, živi bili pa videli.